Poštovani gledaoci, želimo vam dobro večer. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas u Trebinju da je Kristijan Šmit nelegalan, te da mora da pokaže odluku da je izabran za visokog predstavnica kako bi razgovarao sa legalno izabranim predstavnicima u Republici Srpskoj. Zaista ne znam ni kad je rekao, ni šta je rekao, niti me zanima šta govori. Prvo, kada bude legalan, onda bi mogli da razgovara. Mi ne prihvatamo njegovu legitimitet, nećemo se sastati s njim. Nema potrebe, jer on smatraju da u činu sastajanja mene kao predsjednika, Republika Srpska bi dala legitimitet i onda bi dala njemu legitimitet da nameće ponovo neke zakone koji su na štetu Republike. Oni nisu dobronamjerni stranci. Kad govorim stranci, mislim prije svega na američkog ambasadora, eto tog Šmita, neke druge koji su oko njih, dakle nisu dobronamjerni. Mi smo odmirili naše politike, one nekima se sviđaju, nekima se ne sviđaju, a što se tiče dakle, njihovih izjava, to su njihove izjave, mi imamo svoje, Dejtonski sporazum riješio pitanje imovine, ne može se ništa postaviti kao novi zahtjev za rješavanje imovine, ali imovina riješena i u tom pogledu apsolutno da li je Šmit bio ovdje ili onda. Uglavnom ću reći samo da u Republici Srpskoj on nije dobro došao. Srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović istakla je da je na sastanku sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom pojasnila poziciju Republike Srpske, a to je da Srpska brani ustavnost BiH i da nije remetilački faktor. Istakla je da su članovi predsjedništva imali konstruktivan sastanak sa Macronom. Sve te priče kojima se Srpska pokušava ocrniti, odnosno pokazati kao remetilački faktor, su neistine. Pojasnila sam da se Srpska zalaže sa funkcionisanjem BiH u skladu sa Ustavom, navela je Cvijanovićeva. Istakla je da nema mjesta stranim namjesnicima u BiH koji tako ne bi mogli djelovati ni u jednoj drugoj državi u Europi. Emisiju Puls grada nastavljamo aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Na današnji dan, prije 32 godine, formirana Srpska autonomna oblast Romanija, jedna od srpskih oblasti koje su postojale u prvoj fazi osnivanja Republike Srpske. Na Romaniji predstavljen projekat uređenje planinarskog doma Crvene stijene, vrijedan 25.000 maraka. U okviru manifestacije Dani bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu održana prva škola elektrokardiografije. Izložba fotografija pod nazivom Bata u 90 slika, posvećena legendarnom srpskom glumcu Velimiru Bati Živojinoviću, otvorena u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo. Na današnji dan prije 32 godine formirana je Srpska autonomna oblast Romanija, jedna od srpskih oblasti koje su postojale u prvoj fazi osnivanja Republike Srpske. SAO Romanija bio je odgovor na pravno nasilje nad Srbima kako bi se zaštitio položaj srpskog naroda u bivšoj Jugoslaviji i BiH, kaže jedan od osnivača Milovan Bjelica. Jedan od osnivača Srpske autonomne oblasti Romanija Milovan Bjelica istakao je da je osnivanje SAO Romanije viševjekovna težnja srpskog naroda za slobodom i samostalnošću. U vrijeme preglasavanja srpskog naroda i pravnog nasilja početkom 90. godina u BiH i bivšoj Jugoslaviji, jedini odgovor bio je političko organizovanje srpskog naroda, kaže Bjelica. Više je bilo progona srpskih kadrova iz svih institucija, već i mediji u Sarajevu i sve. To se svrstalo na jednu stranu i kampanja vođena protiv srpskog naroda i srpski narod nije imao ovaj drugog rješenja nego da ide u stvaranje određenih teritorijalnih jedinica. Posebno, prvo smo išli sa nekom pokušali zajednicom opština, one su brzo odmah smo se proširili i dogovorili smo se da idemo u formiranje srpski autonomni oblast. Tako da je u septembru mjesecu krenulo konstituisanje 1991. godine krenulo konstituisanje Srpske autonomne oblasti Romanija. Ono je trajalo do 9. novembra 1991. godine. Jer kad smo objavili da će se konstituisati SAO Romanija, mi smo održali prvi sastanak u Sokolcu i tada smo zaključili da sjedište
Srpske autonomne oblasti Romanija bude u Sarajevu. Bjelica kaže da je Srpska autonomna oblast Romanija obuhvatala oko 4000 km kvadratnih sa oko 200.000 stanovnika. Naglasio je da je SAO Romanija uz ostale srpske autonomne oblasti predstavljala preteču Republike Srpske. To je bila prva institucionalizowana teritorija gdje su Srbi mogli da zaštite svoja prava i da ostvaruju svoja prava i ostali narodi koji su živjeli na teritoriji koji su pripali Srpskoj autonomnoj oblasti Romanije. Srpska autonomna oblast je znači nastala dijelova teritorije koji su pripadali Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, koji su pripadali republici Bosne i Hercegovine, i to je znači bilo posljedično, a uzročno sigurno Srpska autonomna oblast Romanija kao i ostale Srpske autonomne oblasti dala je značajan doprinos u konstituisanju Republike Srpske, i Srpska autonomna oblast Romanija faktički prestala kao i ostale oblasti da postoje 9. januara 1992. godine kada je Republika Srpska i ustupila. Bjelica je naglasio da je srpski narod posljednji u bivšoj SFRJ odustao od ideje jugoslovenstva. Podržavali smo do kraja savezne institucije, podržavali smo jugoslovensku narodnu armiju. Sve smo učinili da sačuvamo Jugoslaviju i nismo mogli sačuvati, i onda kad smo vidjeli da ne žele ostali narod, ni Slovenci, ni Hrvati, ni Muslimani, pa i i Makedonci, i Albanci su bili isto protiv zajedničke države, onda smo mi morali upravo se vidjeti, donijeti odluku kako dalje. I taj put je bio prvi, znači jedan prvi korak je bio formiranje SAO oblasti, posle toga su sledovo o čemu smo i pričali do konačnog priznanja Republike Srpske. SAO Romanija obuhvatala je planine Romaniju, Jahorinu, Trebević i Sjemeć, te Glasinačko i Sarajevsko polje kao i Birač. U sastavu SAO Romanije i Birča bile su opštine Pale, Sokolac, Šeković i Vlasenica, Milići, Olovo, Han Pjesak, Rogatica, Zvornik, Bratunac, Srebrenica i dijelovi sarajevskih opština, koje su nakon Dejtonskog mirovnog sporazuma pripale Federaciji BiH. Na Romaniji je sinoć predstavljen projekat uređenje planinarskog doma Crvene stijene vrijedan 25.000 maraka. Realizacijom ovog projekta povećani su smještajni kapaciteti planinarskog doma. Projekat je predstavila Gradska razvojna agencija Istočno Sarajevo u saradnji sa Gradskom upravom i opštinom Sokolac. Promocija projekta organizovana je kao dio proslave Mitrovdana krsne slave planinarskog društva Glasinac. Proširenje kapaciteta planinarskog doma na Romaniji bilo je neophodno nakon što je prije 2 godine otvorena Via Ferrata Sokolov put u neposrednoj blizini planinarskog doma Crvene stijene, navela je direktor Gradske razvojne agencije Istočno Sarajevo Mladenka Pandurević, istakavši da je Via Ferrata stekla veliku popularnost i rekordnu posjećenost. I u saradnji sa gradom Istočno Sarajevo, sa planinarskim društvom Glasinac, ovdje odlučili smo da implementiramo jedan projekat koji podrazumijeva opremanje smještajnih kapaciteta samog doma. Naime, projekat je vrijednosti 25.000 maraka koje smo izdvojili svojih sredstava kroz rad agencije koja su ušteđena. I evo danas imamo priliku kao četvrti projekat iz oblasti turizma na području grada Istočno Sarajevo da otvorimo i ovdje u domu same smještajne kapacitete. Projekat se odnosio na nabavku materijala i opreme za samo opremanje, što podrazumijeva elektroinstalacije, termoinstalacije, brodski pod, unutrašnju stolariju, lamperiju, 17 kreveta sa madracima, posteljinom, i ono što je ostalo negdje kada ovi vrijedni ljudi završe sve radove da uradimo i promotivnu kampanju, što je svakako u planu. Smatram da je jako značajno napomenuti da je sam dom
da kažem, napravljen rukama članova samog planinarskog društva, njihovim entuzijazmom i vrijednim rukama, kao i ovaj dio projekta što je urađen, oni su sami sve ugradili, da bi što više jeli dobili, uz naravno i sve ovo dosad što je urađeno, svakako je urađeno uz finansijsku podršku i lokalne zajednice i domaćih privrednih subjekata. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić kaže oduševljen je aktivizmom članova Planinarskog društva Glasinac i izrazio zadovoljstvo što je gradska uprava zajedno sa Gradskom razvojnom agencijom podržala izgradnju smještajnih kapaciteta Planinarskog doma. Planinarsko društvo je neprofitabilna organizacija, ali se mora priznati da ovaj njihov aktivizam je veoma, veoma značajan segment jačanja turističke ponude, kako prvenstveno opštine Sokolac, ali tako i grada Istočno Sarajevo. Romanija je neslućeni potencijal u oblasti turizma, naravno i u drugim privrednim oblastima, ali ako govorimo o turizmu, neverovatan potencijal i drago mi je što i lokalna zajednica na čelu sa gospodinom Bjelcom je prepoznala to i čini mi se da interes ljudi, kako individualno fizičkih lica, tako i privatnih kompanija za ovaj lokalitet ovdje vodi ka tome da će ovdje Romanija u oblasti turizma postati generator otvaranja značajnog broja radnih mjesta. Samo predsjednik udruženja, gospodin Divčić, mi je rekao da će ovo opremanje dovesti do toga da dvoje ljudi će moći da ostvare dohodak ovdje. To znači da taj ulog od 25.000 maraka koliko je Gradska razvojna agencija sa svog fonda 0,5 izvojila je u potpunosti opravdan jer će neko ovdje trajno da prima platu. Kad se pogleda zimska ponuda koja dolazi u vidi malog ski lifta koji su ljudi opet u svoj angažman izgradili, kad se pogleda ovaj adrenalin park koji imaju sav taj prelipi ambijent, onda je jasno kao dan da osim samog sjedenja ovdje, osim samog smještanja za planinare, ovdje ima dodatna ponuda za ljude koji će sigurno biti privučeni i tim ski liftom i via ferratom koja već postoji, koja je implementirana od strane grada u prethodnom mandatu i to govori o kontinuitetu posvećenosti gradskih vlasti ovom lokalitetu, plus ono što sam već rekao vezano za adrenalin park, sigurno da imamo jedan sklop, jednu ozbiljnu turističku ponudu na Romaniji koja tek počinje da se razvija. Mi ćemo i u budućnosti definitivno nastaviti da budemo podrška ovom udruženju. Mislim da smo i u prošloj godini imali jedan određen vid podrške. Imamo evo u 2023. ako Bog da, nadam se da sa jačanjem finansijskih mogućnosti grada da će ta podrška biti još veća, ali moram da kažem evo na samom kraju, pošto sam prvi put zaista ovdje, daleko je bitnije što ovi ljudi rade, taj njihov entuzijazam daleko bitnije od svake podrške, jer podrška neće izostati kad imate ovakve partnere. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica također je pohvalio rad i entuzijazam članova Planinarskog društva Glasinac koji su svojim radom i vlastitim sredstvima u mnogome doprinijeli da na crvenim stijenama sada postoji planinarski dom. Formiranjem odjeljenja za lokalni razvoj i jačanjem turističke organizacije u opštini Sokolac i podrškom ovim udruženjima posle planara se pojavili, evo rade, bore se ljudi da uspostavi jedan konjički klub, kajakaški klub, motoristi, posebno evo, vidimo ovi avanturistički sportovi i zahvaljujući našem odjeljenju za lokalni razvoj, turističko i udruženju planara aplicirali smo na više projekata, prošli smo zajednički, jeste da je tu lokalna zajednica za svaki taj projekat morala da izdvoji određeni dio sredstava da bi projekat prošao. Potpredsjednik Planinarskog društva Glasinac Miroslav Divčić ističe da je Mitrovdan, krsna slava i dan osnivanja ovog planinarskog društva najbolja prilika da se promoviše projekat uređenja planinarskog doma. Moram također da se zahvalim neizmjerno gradonačelniku grada Istočno Sarajevo, načelniku opštine Sokolac, predsjedniku skupštine koji je danas ovdje također sa nama, također i ljudima koji su nose velike zasluge uopšte za razvoj turističke Romanije, to su predstavnici Gradske razvojne agencije Istočnog Sarajeva. Bili su prisutni ranije godina tokom izgradnje Via Ferrate Sokolov put, nose na veliki teret tog posla i samom izgradnjom te Via Ferrate krenuo je neki ozbiljni turizam na Romaniji. Nastavlja se taj kontinuitet evo i sada završetkom smještajnih kapaciteta u planinarskom domu Crvene stijene. Mi ćemo imati oko 24 ležaja sa svim pratećim objektima koje trebaju da bi jedan dom radio, od same ostave za drva, od kotlovnice, od mokrih čvorova, sve evo
do kraja godine, mislim, će biti stavljeno u funkciju, tako da nadamo se i prvim gostima tokom zimske sezone kad imamo naš dječji ski lift ovdje, mini skijalište koje evo radi zadnjih par godina. Promocija projekta uređenja planinarskog doma na Crvenim stijenama obavljena je u okviru proslave Mitrovdana krsne slave i dana osnivanja planinarskog društva Glasinac. U okviru slavskih svečanosti u manastiru Sokolice na Ravnoj Romaniji služena je liturgija i obavljen obred lomljenja slavskog kolača. U okviru manifestacije Dani bolnice Srbija u istočnom Sarajevu danas je održana prva škola elektrokardiografije koja je okupila najeminentnije stručnjake iz ove oblasti. Bolnica Srbija u istočnom Sarajevu uspjela je da u saradnji sa Udruženjem kardiologa Republike Srpske organizuje prvu školu elektrokardiografije i okupi najeminentnije stručnjake iz ove oblasti, naveo je direktor bolnice Nebojša Šešlija istakavši da je to veoma značajno za ovu zdravstvenu ustanovu, ali i za cijelu regiju kada je riječ o zdravstvenom sektoru. Koliko je bitno za samu našu ustanovu, toliko je bitno i za sve ostale domove zdravlja, jer je ovo jedna od osnovnih pretraga sa kojom možemo reći da i počinju svi pregledi u bilo kojoj ustanovi. Doktor Dragan Unčanin sa Klinike za kardiologiju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske ističe da je škola elektrokardiografije organizovana sa idejom da se obradi poremećaj srčanog ritma koji se u kliničkoj praksi često javlja. Znači, mi je opravdana potreba da se upozna što širi krug ljekara, obzirom da je dinamika poremećaja ritma takva da mogu biti vrlo kompleksni i da mogu snažno utjecati na ishod svakog pacijenta. Ove godine smo obradili tahikardni, odnosno brze poremećaje srčanog ritma, što nam ostavlja prostora da za naredni put obradimo i one usporene sa potrebom za ugradnjom device-a, pacemakera, defibrilatora ili aparata za srčanu resinkronizacionu terapiju. Inače, sa opštom bolnicom Srbija imamo dugogodišnju saradnju i nadamo se da će i u perspektivi ta saradnja biti barem na nivou kakva je bila do sada. Profesor dr. Lazar Angelkovi iz bolnice Sveti Vračevi u Bijeljini zahvalio je domaćinu za poziv da održi predavanje o elektrokardiografiji. I mi ćemo kao radna grupa zajedno, ja i dr. Unčanin, to nastaviti da što više popularizujemo u Republici Srpskoj. 2. decembra imamo sličan sastanak u Bijeljini, a današnji sastanak iskoristit ćemo što više da upoznamo bolesnike, odnosno naše kolege, oko elektrokardiografije, njene mogućnosti, a i same mogućnosti elektrofiziologije. Kardiolog u bolnici Srbija u istočnom Sarajevu Bojan Pejović istakao je da su željeli približiti tumačenje elektrokardiografije kolegama na primarnom nivou zdravstvene zaštite, ali i kolegama koji rade u bolnicama. Danas smo doveli eminentne stručnjake iz Republike Srpske koji se bavi elektrofiziologijom i poremećajima srčanog ritma. Na taj način želimo da što na adekvatni način jednostavno ovu tematiku pokušamo razjasniti neke nedoumice našim kolegama koji svakodnevno radi, znači, sa pacijentima. Manifestacija Dani bolnice Srbije u istočnom Sarajevu završava sutra simpozijumom doktora medicine o temi kardiometabolički sindrom, savremeni pristup u dijagnostici i liječenju. Izložba fotografija pod nazivom Bata u 90 slika posvećena legendarnom srpskom glumcu Velimiru Bati Živojinoviću, koji je ostvario skoro 300 uloga, premijerno je otvorena sinoć u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo. Izložba je postavljena u okviru manifestacije Dani Srbije u Republici Srpskoj. Postavku izložbe Bata u 90 slika čine fotografije slavnog srpskog glumca Velimira Bate Živojinovića, od kojih mnoge do sada nisu bile objavljene, a dio su arhiva Borbe, jedne od najstarijih novinskih kuća sa ovih prostora. Direktor časopisa Borba Andrija Jorgić ističe da je ideja o ovoj izložbi nastala prije 2 mjeseca i da je u saradnji sa Ministarstvom kulture Srbije odlučeno da bude premijerno postavljena u istočnom Sarajevu
u okviru manifestacije Dani Srbije u Republici Srpskoj. Da obeležimo ipak i ova godina i 90 godina od rođenja našeg doajena, kako jugoslovenskog, tako i srpskog glumišta, da napravimo jednu dobru priču. I onda kada smo čuli za ovaj događaj Dani Republike Srbije u Srpskoj, pa gde ćemo da Batu Živinovića, i to je prva izložba kojom se predstavljamo sa Batom, i gde će da bude nego u istočnom Sarajevu. Mi smo iz naše bogate arhive borbine izabrali zajedno sa porodicom Živinović 90 fotografija, znači imamo daleko veći broj, ali oni su negde tu učestvovali da vidimo šta bi to predstavilo Batu. Znate da je on snimio preko 300 filmova, teško izabrati 90, to je, da kažem, malo, ali svakako, ajde, da kažem, poređali smo nešto iz njegovog privatnog života, nešto iz filmova koji su obeležili svih ovih 90 godina, i naravno ono što je najbitnije, što uvek volim da podvučem, da treba češće da se viđemo, da upravo kroz kulturu više povezujemo Republiku Srbiju i Republiku Srpsku. Otvaranju izložbe prisustvovala je i Batina unuka Dina Živojinović. Izbor Batinih fotografija za izložbu, kaže, za porodicu je bilo veoma emotivno. I to je stvarno bio jedan emotivni proces, jer smo mi neke fotografije videli po prvi put, koji su bile iz borbine arhive, i veoma smo zahvalni na ovoj prilici, jer su videle svetlost reflektora i publika će isto moći da uživa u njima. Žao mi je što otac nije mogao da bude prisutan, kao i tetka i ostale sestre i braća, ima nas šestoro, ali ja sam im već poslala i snimke i nadam se će kasnije da vide ostatak izložbe, tako da navikli smo mi u stvari da porodica bude malo razdvojena po svetu, ali eto, ovo su uvek lepe prilike gde se prisetimo lepih trenutaka i uspomena našeg Batu. Direktor Kulturnog centra Istočno Novo Sarajevo, Mladen Janković, ističe da je izuzetna čast i zadovoljstvo što građani Istočnog Sarajeva mogu prvi da pogledaju izložbu Bata u 90 slika, zahvaljujući časopisu Borba i porodici Živojinović. Danas smo potpisali sporazum o saradnji sa časopisom Borba i nadamo se da u narednom periodu imaćemo još sličnih projekata, uspješno realizovanih. Pred nama je vrijeme. Naravno, ovo je jedan prvi lijepi znak da ta saradnja će sigurno biti uspješna i dugotrajna. Izložba Bata u 90 slika u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo bit će postavljena narednih mjesec dana, a bit će i dio programa ovogodišnjeg Međunarodnog festivala malih scena i monodrame. Izložba je postavljena u okviru manifestacije Dani Srbije u Republici Srpskoj, koja se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Srbije uz podršku predstavništva Republike Srpske u Srbiji. U nastavku emisije jedna aktuelnost iz najjužnijeg grada u Republici Srpskoj. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uručio je danas bolnici u Trebinju transportni inkubator i opremu za novorođenčad. Oprema će mnogo značiti pedijatrijskom odjeljenju, a sredstva za inkubator prikupljena su na donatorskoj večeri u okviru akcije S ljubavlju hrabrim srcima, čiji je pokrovitelj predsjednik Srpske. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uručio je danas bolnici u Trebinju transportni inkubator i opremu za zbrinjavanje novorođenčadi, nabavljene iz sredstava prikupljenih na donatorskoj večeri u okviru akcije S ljubavlju hrabrim srcima, čiji je pokrovitelj. Dodik je inkubator i medicinsku opremu vrijednosti gotovo 115.000 maraka bez PDV-a uručio direktoru Trebinjske bolnice Nedeljku Lambeti u prisustvu medicinskog osoblja. Predsjednik Srpske istakao je da Trebinje zaslužuje savremenu bolnicu. Sva oprema koju mi nabavimo može da bude beskorisna ako nemate ljude koji su privrženi poslu koji vole. A ovdje vidimo da je to upravo mjesto velike ljubavi, a onda oprema je tu sam da pomogne. Mi smo, naša akcija koja traje već 10 godina, S ljubavlju hrabrim srcima, prošle godine smo održali i prikupili smo oko 1.100.000 maraka od raznih pojedinaca, ustanova, institucija. Sve je to bilo prepušteno udruženju, Republičkom udruženju pedijatara koji su odlučivali o opremi, o raspodijelu, tako da vidite ovdje ovo što je došlo je dio jedne jednoglasne odluke svih. I mene je drago ovdje u Trebinju što za godinu i nešto dana ovo odjeljenje će imati nove prostorije, ovi će inkubatori biti dio tog novog opremanja. Prilikom nabavke opreme za novu bolnicu
dopunit će se sve ono što bude neophodno, tako da vjerujem da će ovo biti, što kaže narod, full opremljeno. Tako je projektom predviđeno. Dato na korištenje zdravstvenom osobi i ljudima koji rade tu, ali prije svega građanima Trebinja, onima kojima to bude trebalo. Bolnica Trebinje je u humanitarnoj akciji s ljubavlju hrabrim srcima dobila transportni inkubator, dva stacionarna inkubatora, kolica za intrahospitalni prevoz novorođenčadi, pulsni oksimetar i perfuzor. Predsjedniku Dodiku uručena je zahvalnica za pomoć i podršku razvoju Trebinske bolnice. Naša novorođenčad će, zahvaljujući ovoj akciji, imati jedan sigurniji transport i jedan sigurniju adaptaciju na nove uslove života kada se rode, ako je to potrebno. Prosto, mi smo imali neonatološku jedinicu opremljenu, a sa opremom koja je sofisticirana i sklona napredovanju. Ovo je inovirana, najsavremenija oprema koja će, osim što će olakšati nama rad, olakšat će i našim bebama te prve sate. Mi smo sada dobili inkubator koji možemo naše bebe slati na rengen, dobili smo kolica kojom ćemo iz sale porođajne ne nositi u rukama, nego nositi u jednoj savremenoj opremi. Praktično, cilj ove akcije je bio da sva porodilišta, sve neonatalne jedinice u Republici Srpskoj imaju sličnu opremu i sličnu edukaciju i kadar da bude dovoljno dobro edukovan, da svi dobiju iste šanse bez obzira gde se rode. Oprema je zanovljena, znači najsavremenija je, sigurno će dosta značiti pedijatri. Mi smo najudaljenija tačka i ovim putem želim da se helikopterskom servisu zahvalim, koji su uvijek tu čitavu godinu da prebace u našu tercijalnu ustanovu UKC. Mi u narednom periodu nastavljamo, predsjednik će sad sa upravom da ima jedan sastanak radni gdje ćemo da vidimo planove do kraja ove godine, planove za sljedeću godinu i oko izgradnje nove bolnice. Dodik je i krajem prošlog mjeseca u Banja Luci na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske uručio inkubatore i opremu za zbrinjavanje novorođenčadi za porodilišta u Srpskoj s ciljem izjednačavanja svih porodilišta i neonatalnih jedinica u Srpskoj i kada je riječ o opremi i edukaciji medicinskog kadra. Inkubatore i opremu uručio je za bolnice u Banja Luci, Doboju, Bijeljini, Foči, Gradišci, Prijedoru, Zvorniku, Trebinju, Nevesinju, Istočnom Sarajevu, kao i bolnicama u Gračanici na Kosovu i Metohiji i Livnu u Federaciji Bosne i Hercegovine. Put grada je završen vašoj pažnji. Večeras od 20 časova preporučujemo novo izdanje emisije Aktuelno. Hvala za pažnju i ugodno večer.